Dame i gospodo, poštovani članovi i simpatizeri Srpske radikalne stranke, poštovani gosti iz drugih opštinskih odbora, ja sam Vladanka Živanović, predsednik Saveta za informisanje opštinskog odbora Srpske radikalne stranke. Imam izuzetnu čast, zadovoljstvo i obavezu da pozdravim magistra pravnih nauka gospodina Dejana Mirovića, kolegijuma Srpske radikalne stranke, narodnog poslanika, člana pravnog tima za odbranu gospodina doktora Vojislava Šešelja u Hagu. Autora knjige o kojoj večeras govorimo, Argumenti protiv Evropske unije. Takođe, želim da pozdravim gospođicu Marinu Toman, stranke i narodnog poslanika, i gospodina Vladana Jeremića, predsednika opštinskog odbora Srpske radikalne stranke za grad Mladenovac i narodnog poslanika. Gospodin Mirović se pre 2 godine svojom knjigom Argumenti protiv Evropske unije obratio stručnoj, naučnoj, političkoj i opštoj javnosti, iznoseći rezultate svojih istraživanja u vezi načina funkcionisanja Evropske unije i ekonomskih i političkih interesa koje Evropska unija želi da ostvari svojim osnivanjem i delovanjem, sa naročitim osvrtom na to da li postoji ekonomski i politički interes da naša zemlja, država Srbija, pristupi ovoj integraciji i koji su to razlozi zbog kojih Srbija ne bi trebalo da pristupi Evropskoj uniji. Gospodin Mirović u svojoj knjizi iznosi da je Evropska unija visoko birokratizovana super država koja godišnje košta oko 200 miliona eura, u kojoj postoji samo privid demokratije, jer se sve odluke donose iza zatvorenih vrata, bez dokumentacije. Gde je novac i birokratija, dakle, propisivanje svega i svačega, do najsitnijih detalja, tu su i uslovi, kazne, kvote, dozvole, kontrole, pretnje kaznama, tu je i korupcija, pa se može reći da je Evropska unija najkorumpiranija evropska institucija. Gospodin Mirović smatra da treba srušiti nekoliko mitova u vezi Evropske unije i zemalja kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Prvi mit koji gospodin Mirović u svojoj knjizi iznosi je to: što više stranih investicija u tim zemljama, a stvarni rezultat zapravo je ekonomsko slabljenje nacionalne privrede i jačanje transnacionalnih privrednih struktura. Drugi mit koji gospodin Mirović iznosi je da će Evropska unija dozvoliti izlazak domaće proizvodnje na evropsko tržište. Ko može i da pomisli i je ozbiljan da će neko u Evropi tek tako da ih pusti da preuzmu deo tržišta Evrope i da neće favorizovati i čuvati svoje kompanije. Treći mit je o evropskim platama. Činjenica je da su plate u ćerkama fabrikama u Poljskoj, Češkoj i Mađarskoj i do 3 puta manje nego u matičnim fabrikama u Nemačkoj, Francuskoj i Italiji. Četvrti mit je da će se iz tih zemalja zaustaviti odliv mozgova, to jest mlade radne snage, a činjenica je da će iz Rumunije i Poljske iselilo se znači oko 2 miliona mladih i obrazovanih ljudi. Peti mit da će pristupom u Evropsku uniju doći gomile novca iz evropskih fondova, a činjenica je da novac dolazi, ali u prijateljske institucije, kako bismo rekli, medije i organizacije, dok će krediti preko evropskih fondova upućuju da bi evropske firme dobile posao, a mi te iste kredite otplaćivali po najvišim kamatama u Evropi. Za sve zemlje je karakteristično da su prvo uvedene u dužničko ropstvo, što je uradila i naša vlast prethodnih 10 godina. Rezultati su ovakvi. Srbija od 2000. godine do 2008. godine zadužila se za dodatnih 10 milijardi eura, a spoljno-trgovinski deficit je porastao sa 1,1 milijardu eura 2000. godine, 2004. godine za 7,2 milijarde evra, a 2005.
2008. godine iznosi oko 8,1 milijardu eura. Zbog razorene domaće privrede postali smo uvozno zavisna privreda, a već su počeli povećani pritisci na ukidanje carina na uvoz proizvoda iz Evropske unije. Gospodin Mirović ukazuje takođe da se treba suprotstaviti evropskoj propagandi i pomoći građanima naše zemlje da racionalno sagledaju svoje interese i pronađu najbolji mogući put za nacionalni ekonomski opstanak i razvoj. Ovo je samo mali uvod u problematiku koju gospodin Mirović u svojoj knjizi tretira. Ostalo ćemo čuti od njega, a vas pozivamo da se aktivno uključite u diskusiju posle prezentacije. Hvala vam na pažnji. Dame i gospodo, braće i sestre, evo ja ću iskoristiti priliku da su ime opštinske organizacije Srpske radikalne stranke u Mladenovcu pozdravim, da vam se zahvalim što ste danas izdvojili vreme da prisustvujete promociji knjige mog uvaženog kolege magistra Dejana Mirovića Evropske unije, jer mislim da trenutak u kojem se ove promocije vrše širom Srbije zaista je za svaku pohvalu. Zašto to tako mislim? Jednostavno zato što smo izloženi u poslednje vreme, naročito jednom takvom eurofanatizmu i pitanje je samo ko više u svemu tome prednjači, da li vladajuća demokratska stranka ili ova takozvana najveća opozicijona stranka za koju Evropska unija takođe nema alternativu. I mislim da je dobro da sa ovog večerašnjeg skupa odemo na taj način što ćemo zapamtiti barem po neki od podataka koje sadrži ova knjiga magistra Dejana Mirovića. Mnogo toga ste mogli da čujete, mnogo toga niste, jer kažem, opet živimo u takvom vremenu, u takvoj jednoj medijskoj okupaciji, da jednostavno narodu se predstavlja to da i eventualno ulazak Srbije u Evropsku uniju značio jedno blagostanje, ali kažem opet, vidjet ćete da to nije tako, a iskustva, pogotovo nekih zemalja iz okruženja, i potvrđuju da to nije tako. Ono što treba da znate i što je stav Srpske radikalne stranke, nedvosmislen i jasan, ako se zanemare i ovi ekonomski pokazatelji od kojih na kraju krajeva i zavisi i znači kako živi svako od nas, ja ću vas samo podsjetiti na neke političke razloge usled kojih se mi srpski radikali apsolutno zalažemo protiv ulaska u Evropsku uniju, a to je činjenica da je praktično 90% zemalja članica Evropske unije priznalo postojanje lažne države Kosovo. Ako to onima koji su sada na vlasti i oni koji prediraju da se tu nađu nije dovoljan razlog da na jedan drugačiji način sagledavaju odnos Srbije prema Evropskoj uniji, ja onda ne znam šta bi dugo trebalo da znači. Neću vas dugo zamarati da biste čuli naše goste, samo ću još iskoristiti priliku da kažem da večerašnje promocije prisustvuju i naši gosti iz opštinske organizacije Srpske radikalne stranke u Surčinu, na čelu sa potpredsednikom opštinskog odbora, gospodinom Zoranom Nikolićem. I neko ko više nema status gosta kada je reč o nekakvim aktivnostima koje mi ovdje u Mladenovcu sprovodimo, a to je predsednik opštinskog odbora Srpske radikalne stranke na Starom gradu, gospodin Miljan Jovjanović. Ja ću sada zamoliti moju uvaženu koleginicu, zamjenika generalnog sekretara i što bi Gordana Čomić voljela da kaže narodnu poslanicu Marinu Toman, da vam se uvijek. Dame i gospodo, poštovani prijatelji, jedno od glavnih pitanja koja se danas postavlja je kako izaći iz teške ekonomske situacije. Znači, kako Srbija da izađe iz teške ekonomske situacije u kojoj se nalazi, ali pre svega kako i mi, pojedinci, da izađemo i da poboljšamo svoju tešku ekonomsku situaciju. Ideja je zaista mnogo, to ste sami mogli da vidite na osnovu razgovora sa vašim prijateljima, ali nekako nam se uvek čini da država uši te mnogobrojne ideje, pre svega iz jednog razloga
zato što je okrenuta isključivo ka Evropskoj uniji i što nema nikakve alternativne programe i strategije za izlazak Srbije iz teške ekonomske situacije. Kada uporedimo ekonomske podatke i odbacimo tu lažnu EU propagandu, jasno je da će Srbija zbog okrenutosti Evropskoj uniji gubiti nekoliko milijardi evra, a dobiti tek nekoliko stotina. I to bi mogao biti zaključak knjige magistra Dejana Mirovića Argumenti protiv Evropske unije. Evropska unija da ili ne, pitanje je koje će po svemu sudeći još dugo biti tema mnogobrojnih rasprava. Iako nas vlast gotovo svakodnevno ubeđuje da je to završena stvar i da nema ni govora da će promeniti svoju politiku. Odnosno, da neće posustati na tom putu da Srbija eventualno jednog dana postane član Evropske unije, niti dovede u pitanje njene tvrdnje da građane Srbije u Evropskoj uniji čeka bolji život. Ali da li je to baš zaista tako? Interesantno da vlast poprilično izbegava svaku iole argumentovanu raspravu na tu temu. Odgovara je samo površna priča, bez ikakvih ekonomskih pokazatelja, bez uočavanja argumenata i činjenica. Uostalom, to se pokazalo i kada su u pitanju uslovi koje će Srbija, odnosno koje Srbija mora da ispuni da bi postala kandidat za člana Evropske unije. O njima se nerado govori, o njima se ćuti, ali glavno pitanje je zbog čega država to radi. Odgovor je vrlo jednostavan, posledam da odgovor znate svi vi. Zbog toga što bi u toj borbi argumenata i činjenica, pod znacima navoda naravno u toj borbi, na površinu isplivala jedna ogoljena istina koja nije nimalo lepa i koja ne odgovara državi, odnosno režimu. Magistar Dejan Mirović godinama izučava Evropsku uniju. Knjiga Argumenti protiv Evropske unije upravo čitaocu daje mnogobrojne odgovore koje vlada svojim građanima godinama uskraćuje. Mirović pre svega na veoma vež način razotkriva pozadinu te večite dileme koja se nameće pred građane Srbije kada je Evropska unija u pitanju, a sa kojom se kada pročitate knjigu vidjet ćete vrlo perfidno i vrlo vešto godinama manipuliše. Ne postoji nikakva dilema da li Evropska unija otima Kosovo i Metohiju, znači to je već utvrđena stvar. I o tome se zaista mnogo govorilo i uvek se o tome govori i uvek će o tome da se govori. Ali Mirović isto tako postavlja jedno drugo važno pitanje. Šta to građane Srbije očekuje ako eventualno jednog dana Srbija i postane član Evropske unije? Da li Srbija ulaskom u Evropsku uniju gubi šansu za boljim životom? On je pošao od pretpostavke da je priča o boljem životu lažna, ali nije dozvolio sebi tu slobodu, za razliku od nekih, da donosi subjektivne zaključke o tome, već je dozvolio da to urade podaci umesto njega. Po njemu jedan od takvih primera koji razotkriva tu dilemu da li Srbiju čeka bolji život u Evropskoj uniji su IPA fondovi. U poslednje vreme, kao što možete da vidite, prema priče režima, pomoć koju Srbija treba da dobije i koju dobija putem IPA fondova je početak njenog preporoda. Zaista dobro zvuči, ali nažalost to nije tačno. Kako navodi Mirović, najveći deo tih sredstava neće biti uložen u proizvodnju, a nama, da bi Srbija krenula dalje, pre svega je potrebno oživeti proizvodnju i privredu, neće najveći deo tih para, odnosno gotovo sam novac biti upotrebljen za izgradnju institucija. Složit ćete se da jedna zemlja ne može da izađe iz krize ukoliko je urušena privreda, ukoliko je ne rade fabrike, ukoliko je velika nezaposlenost. Ako nemate od čega da plaćate račune, a da ne govorimo o nekom dodatnom usavršavanju, školovanju i niz drugih stvari. A o tome kakva je u pitanju izgradnje institucija zaista ne bi ovom prilikom govorila. Takođe, Mirović
to da nema dobre projekte je ocenila Evropska unija. Znači, tu se krug zatvara. Evropska unija daje pare, ali Evropska unija isto tako te pare vraća sebi nazad. Mirović se u knjizi takođe bavio i MMF-om, jer kako tvrdi Evropska unija i inostrani kreditori, pre svega MMF, usaglašavaju svoju politiku prema Srbiji. Srbija uz podršku Evropske unije potpisuje sporazume sa MMF-om, a mi dodajemo vrlo štetne sporazume, kao što ste mogli da vidite, to se uvek dešava kada se priprema budžet ili rebalans budžeta. Najviše uticaja na odluke MMF-a imaju najrazvijenije zemlje na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama. I, nažalost, realizacija pomenutih odluka direktno utiče na sudbinu siromašnih zemalja poput Srbije. Što se ogleda, kako se vidi u knjizi, u niskim cenama sirovina, čije su zemlje siromašne zemlje izvoznici, i u porastu kamata za 4 do 6 puta na kredite koje moraju da uzmu od finansijskih institucija poput MMF-a. Da završim, knjiga argumentima protiv Evropske unije daje između ostalog i odgovor na pitanje kojim to Srbija treba da krene putem da bi poboljšala svoju ekonomsku situaciju. Mirović pruža odgovor da bi to moglo da bude Ruska federacija. Znači, ne treba da sedimo skrštenih ruku, jeste, teško nam je, teška je situacija u zemlji, teška ekonomska situacija svih nas, ali to ne znači, ukoliko režim je već zacrtao da treba Srbija da uđe jednog dana u Evropsku uniju, da to ne može jednog dana i da se promeni. Zahvaljujem se gospođici Toman. Znate, kada neki za koje Evropska unija nema alternativu na osnovu nekakvih ekonomskih pokazatelja utvrde recimo da je za državu Srbiju u ovom trenutku, u ovakvoj situaciji najbitnije da se smanji broj poslanika, jer bi time država uštedela 4 miliona evra godišnje, a da pritom zaborave na borbu protiv korupcije, protiv kriminala, protiv tajkuna, protiv trgovinskih monopola, onda to jasno pokazuje da recimo, a to ćete takođe moći da nađete u ovoj knjizi, koliko su iskreni u svojim nekakvim namerama, da se recimo nisu analizama bavili koliko je građane i državu Srbiju koštala jednostrana primjena SSP-a. Onda nisu znali ili nisu hteli ili nisu smeli da saopšte da je budžet Srbije zbog takve jedne nerazumne, ali rekao bih poltronske odluke bio oštećen godišnje za nekoliko stotina miliona evra, što je na kraju krajeva priznala i ministarka finansija. To govori o njima, ovo govori o nama. Ja ću samo još da iskoristim priliku da pozdravim također jednog našeg dragog gosta, koga sam vidio da se pridružio, a to je gospodin Jovan Radičević, predsjednik udruženja. Smo prijatelji, evo, subjektivno, mi smo svi u Srpskoj radikalnoj stranci rusofili, naravno nije samo moja zasluga to što se dešava u Rusiji, jer znate, ako tražite nešto za nekoga ko to ne zaslužuje i ko nije tako hrabar, pametan i patriota kao što je Vojislav Šešelj, Rusija neće pomoći, ali kad tražite za nekog čovjeka kao što je Vojislav Šešelj, jedan put vidite da imate i veći broj prijatelja i u ruskoj vlasti i u ruskoj opoziciji, u ruskoj intelektualnoj javnosti nego što ste mogli da zamislite. Tužno je i u tom smislu bi se osvrnulo na to da u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija ruski ambasador Vitalij Čurkin mora da brani ljudska prava Vojislava Šešelja, a izvesni ambasador Republike Srbije sa, blago rečeno, zanimljivim prezimenom Starčević ćuti kao zaliven. Međutim, to je naša realnost i mi se političkim metodama borimo protiv toga i u tom smislu stvarno imamo podršku Ruske federacije, mogu vam reći i njihovih predstavnika ovde. Što se tiče naše današnje teme, ja pre svega hoću da pozdravim naše prijatelje iz Surčina, sa Starog grada, udruženja
naravno i sve vas, da se zahvalim koleginici Toman i kolegama koji su pričali posljednje. Znate, dosta je teško proučavati Evropsku uniju, ne zato što je to nešto što se već nije pojavljivalo u istoriji i u istoriji ekonomije, već oni namjerno prave neku famu, neki mit da je to navodno nešto što je novo, što je navodno nova organizacija u ekonomskom, političkom i svakom drugom smislu i onda taj jaki komuniter faktički pati od jedne inflacije zakona. Vi znate da ima oko 160.000 strana evropskog prava, međutim kada se malo usredsredite vidjet ćete da to nije baš tako komplikovano i da iza sve te regulative stoji jedna jedina namjera, ja ću biti potpuno otvoren, a to je iskorišćavanje siromašnih i dalje povećanje bogatih. Bogati su naravno u zapadnoj Evropi, a siromašni su u istočnoj Evropi i u tom smislu se lansiraju fraze i obmane poput one da nama navodno Evropska unija otvara tržište od 500 miliona potrošača i navodno će i naša industrija, naša poljoprivreda kada dobiju povoljne uslove, kao navodno su već dobili, tu prodavati više svojih proizvoda. To nije tačno. Nije tačno iz prostog razloga što Evropska unija je prešla na novi način zaštite tržišta, to više nisu carine, već necarinske barijere. Dakle, Evropska unija koristi razne standarde, razne propise, od pakovanja ekoloških propisa do procedure na granici, da bi sprečila proizvode recimo iz Srbije da se mogu prodavati po istim cenama i pod istim uslovima na tržištu Evropske unije. Zato mi imamo toliki deficit i zato taj deficit raste zadnjih 10 godina i isključivo i najviše zbog trgovine sa Evropskom unijom. S druge strane, Evropska unija traži od Republike Srbije da ukine zadnju našu zaštitu, a to su carine. Jer mi nemamo te mogućnosti da stvaramo takve necarinske barijere kao što to radi Evropska unija. I mi smo ukinuli, to je vlast je ukinula carine, takozvanim sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju ili prelaznim trgovinskim sporazumom. I to, kao što je rekao kolega Jeremić, je donelo samo na godišnjem nivou gubitak samo od carina, znači ne računamo ovu kalkulaciju PDV, od 130 miliona evra. Dakle, mi svake godine faktički transferišemo 130 miliona evra bez ikakvog ekonomskog razloga i bez ikakvih ekonomskih opravdanja Evropskoj uniji u momentu kada se smanjuju izdaci za zdravstvo, to je slučaj za ovaj budžet za 2011. Kada se smanjuju izdaci za pravosuđe i kada se smanjuju konačno penzije, jer vi znate sigurno da su penzije navodno zamrznute, ali kako se zamrzavanju penzija radi kada je inflacija minimum 10%? Znači penzije padaju za 10% svake godine. Isto je i za one ljude koji su zaposleni u javnim preduzećima, naše službenike, to su sve naši ljudi koji imaju porodice. Dakle, Evropska unija direktno urušava položaj naših penzionera, zaposlenih, ljudi koji su bolesni i konačno videli ste, juče je počeo veliki štrajk u obrazovanju, dakle svih onih ljudi kojima naša država treba da pomogne. U isto vreme, i to moje kolege znaju, u budžetu za 2011. godinu se za 100% povećavaju izdaci za takozvanu kancelariju za pridruživanje Evropskoj uniji. Dakle, dok se lansiraju fraze da ne treba treba skratiti birokratiju, treba skratiti broj zaposlenih na lokalnom nivou, u isto vreme oni koji kao paraziti, ja moram to da kažem, kao paraziti se zasnivaju na nekakvoj frazi o Evropskoj uniji, boljem životu tamo, dobijaju još više para i još više ljudi se zapošljava u tom sektoru. Dakle, to se ne govori i to se pokušava prikriti tom propagandom da će nam biti bolje kad uđemo u Evropsku uniju. Čak i ovi nesretnici iz vlasti, Dinkić i ostali, govore da nam je jedna od najvećih prednosti ugovor o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom zaključen pred 10 godina. I to je tačno. Mi smo jedina zemlja zapadno od Karpata koja ima takav ugovor sa Ruskom federacijom i mi na ogromno tržište Ruske federacije od 150 miliona ljudi plus povezano Kazahstana i Belorusije, verovatno i Ukrajine, to bi bilo preko 200 miliona ljudi, možemo da prodamo doslovno sve od jabuke do lokomotive. Međutim, ako ikada
ne daj Bože, uđemo u Evropsku uniju, po članu 133 ugovora o osnivanju Evropske unije, mi smo dužni da izađemo iz ugovora o slobodnoj trgovini zato što su sve zemlje dužne da vode istu trgovinsku politiku prema trećim zemljama. Dakle, izgubit ćemo i tu jedinu prednost koju imamo u spoljnoj trgovini, ugovor sa Ruskom federacijom. Također, što se tiče poljoprivrednika, potpuno je laž da je Evropska unija navodno liberalizovana tvorevina koja ne koristi subvencije, koja ne pomaže svojim poljoprivrednicima, jer u osnovi Evropske unije osnivanje Evropske unije i Evropske zajednice su postojale samo dva razloga. Prvi razlog je interes Nemačke da dobije tržište gde će moći da prodaje svoje industrijske proizvode. Drugi razlog je bio interes Francuske da se subvencioniše proizvodnja njihovih poljoprivrednih proizvođača. I Francuzi nikada neće odustati od toga, po cenu da se raspadne Evropska unija. Dovoljno da vam kažem da nove članice Evropske unije, znači Bugarska, Rumunija, Poljska i tako dalje, nemaju pravo do 2013. godine da dobijaju iste subvencije kao Francuska i stare članice Evropske unije. Dakle, klasično uništavanje poljoprivrede u Bugarskoj, Rumuniji, Poljskoj i dovoljno vam govori iz toga podatak koji smo pre ovoga čuli da negdje oko 2 miliona ljudi otišlo iz Bugarske, 2 miliona ljudi otišlo iz Poljske jer više nemaju ni posla, raspadaju im se poljoprivredna dobra, raspadaju se njihova radna mesta. Sad zamislite šta će se desiti sa Srbijom. Sa Srbijom koja već ima ogromne gubitke zbog prelaznog trgovinskog sporazuma, za Srbijom koja treba da uđe recimo kroz 10 godina u Evropsku uniju, do tada faktički ono malo poljoprivrede koje sada postoji će biti uništeno, a ako kojim čudom i preživi, opet će dobijati manje subvencije nego što to dobijaju recimo francuski poljoprivredni proizvođači. To je istina, a takozvane fraze o Evropskoj uniji da će kao doći do izjednačavanja konkurencije između naših poljoprivrednika i evropskih su jednostavno laž. Sljedeća tema koju bih htio da vam predočim jeste isto aktuelna, vi sigurno stalno na dnevniku možete da čujete kao Evropska komisija je dala ocenu u svom izveštaju o Srbiji da pravosuđe ne valja, Evropska komisija je rekla to i to, i to se prihvata maltene kao sveto pismo. S druge strane, vi imate sada nekakvu dramu oko rezolucije Evropskog parlamenta o Kosovu, pa oni su rekli ovo, oni su rekli ono. Verujte, Evropska komisija i Evropski parlament, blago rečeno su drugorazredne institucije u Evropskoj uniji. Oni se faktički ništa ne pitaju, oni čak imaju neku vrstu stvorenih organa za razliku od Evropskog saveta koji faktički okuplja na svaki 6 mjeseci predsjednike vlada i predsjednike država Evropske unije. I to je glavno telo koje odlučuje Evropskoj uniji. To telo je potpuno netransparentno, ne vode se čak ni zapisnici, nema prenosa i jednostavno u tom telu su većina onih koji su zemalja koji su priznali Kosovo i Metohiju. Tako da jasno vam je šta čeka Srbiju na tom putu ka Evropskoj uniji i jasno vam je kakve će uslove da postavi taj Evropski savjet kao glavni organ u Evropskoj uniji, a ove izveštaje Evropske komisije, Evropskog parlamenta, to je više jedna vrsta zamajavanja javnosti. Također što se tiče evra, da li treba da uvedemo evro ili ne? Znate, evro je idealan za velike zemlje, kao što su Nemačka, Francuska i te zemlje koje gravitiraju tom centru Evropske unije, kao što su, ne znam, Luksemburg, Belgija i Holandija. Zašto? Jednostavno oni mogu kao najveći akcionari Evropske centralne banke da određuju kamate, da određuju kurs evra koji njima odgovara za izvoz njihovih proizvoda. Naravno, on će biti takav da će biti veoma nepovoljan za zemlje uvoznike i najbolji primjer za to je Grčka. Jer Grčka posle uvođenja evra je jednostavno prihvatila te maastrichtske kriterijume za budžet, za kurs za deviznu politiku i vidjeli ste gde je završila Grčka, koja, priznaćete, ima bolje prirodne uslove od nas, ima more, ima trgovačku flotu i opet je u strahovitoj krizi, vidite, stalno su štrajkovi, stalno su sukovi, čak ima i žrtava. Sad vidite šta će se desiti ako nekim slučajem, ne daj Bože, uđemo u taj sistem Evropske centralne banke i evra. S druge strane, postoji pitanje demokratskog deficita.
koje stalno nam govore kako postoje neki evropski standardi, kako ti evropski standardi moraju da se primjene, to je demokratija, ali jedno jednostavno pitanje. Guvernera Evropske centralne banke ne bira parlament, bira ga Evropski savjet. Pod netransparentnim uslovima u sklopu jedne vrste dogovora između dve najjače zemlje, između Francuske i Nemačke. I sada nam oni ispiraju svijest i govore nam kako treba da uvedemo evropske zakone ili evropski zakon da parlament ne bira guvernera. Ako je to tako, onda jednostavno treba reći narodu istinu i reći da demokratija ne postoji u Evropskoj uniji, makar u onom obliku koji postoji u udžbenicima koji smo učili, koji smo čitali, već u nekom hibridnom obliku gde se grupa ljudi skupi i pod nekim političkim uslovima bira nekoga ko je podoban da bude guverner jedne tako važne institucije kao što je Evropska centralna banka. U tom kontekstu tvrdim da je pravi centar Evropske unije ne Brisel, nego Frankfurt, gde se nalazi Evropska centralna banka, gde se štampa euro i gde se vodi politika koja pre svega odgovara Nemačkoj i na drugom mestu u Francuskoj. Za istočnu Evropu ta politika je pogubna. Naravno, nas kritikuju Srpske radikalne stranke da smo mi navodno nemamo alternativu, da mi samo kritikujemo i onda kreće ta lavina nekih fraza kako je Evropska unija nema alternativu, jeste to kao ima mana, mane su naravno Hašim-Tači, ova trgovina organima, ali to nije strašno, mi ćemo se složiti s njima zbog toga što ćemo živjeti bolje. Nije tačno. To jednostavno nije tačno. Živjet ćemo gore ako uđemo u Evropsku uniju. S druge strane, postoji alternativa, a alternativa je naravno saradnja sa zemljom koja ima suficit u spoljnoj trgovini sa Evropskom unijom od 130 milijardi dolara, koja njima izvozi naftu, koja njima obezbeđuje gas i koja ima moć jednostavno da bude i jača u ekonomskom smislu, ne samo u političkom i vojnom, a to je Ruska federacija. Po svim podacima koji se ovde ne iznose tako često, Rusija će biti najveća ekonomska sila do 2030. godine. Biće jača i od Nemačke. Imaju naftu, imaju gas, uvek su imali vojsku, imaju ogromno tržište i jednostavno, za razliku od Evropske unije, gde ne postoji ni evropski narod, ni evropski parlament, niti postoji jedna usaglašena spoljna politika, to je jedna čvrsta država koja se zasniva na jednom narodu koji je homogen, za razliku od ovog konglomerata gde imate Englesku koja vuče na svoju stranu, imate Francusku i Nemačku, imate Španiju i Portugal i južne zemlje koji faktički parazitiraju zadnjih 20 godina od Maastrichta pa nadalje. U tom smislu, te fraze koje naprednjaci govore da ćemo mi biti nekakav most između Rusije i Evropske unije u Evropskoj uniji su takva glupost da skoro da nas zaslužuju komentar, jer zašto bi Rusima trebao neko da zastupa njihove interese u Evropskoj uniji, uostalom imaju i Italijane i Nemci i sve jače države od nas, tako da je to još jedna obmana i jedan poziv da se uđe u jednu organizaciju koja nam neće ništa dobro doneti. U tom smislu ja ću se time zaključiti. Videli ste verovatno pre nekoliko dana na RTS-u je bila jedna emisija gde su pokušali da ocrne našeg predsjednika Vojislava Šešelja. Međutim, ja sam uvereni optimista i isključivo zbog ove ruske podrške koje smo pričali, smatram da će se on vrlo brzo pojaviti u našoj zemlji i da ćemo onda uspjeti da jednostavno razotkrijemo ove obmane u Evropskoj uniji, koja je verovatno u propagandnom smislu gora od NATO, jer NATO već ne može da se šminka i ne može se predstaviti kao nešto što je dobro u ekonomskom smislu. I onda ćemo imati Boga pravog predsjednika koji će imati podršku iz najvažnijeg istorijskog, ekonomskog i svakog drugog saveznika, a to je Ruska federacija. Zato vas molim da budete strpljivi i da izdržite još malo. Znam da je teško i nama je teško, ali verujte mi, vidi se, tako da kažem, svetlo na kraju tunela.